Potrošnju električne i toplotne energije smanjit će 45 domaćinstava u opštini Babušnica. Posticajna sredstva za energijsku sanaciju kuća građani su dobili kroz program Ministarstva rudarstva i energetike i to za realizaciju tri mere – uređenje fasade, zamenu stolarije i kotlova za grejenje. Korisnici dobijaju pomoć u vrednosti do 50% investicije. Pomoć za ovu izolaciju spoljnju dobio sam 100.000, a treba da uplatim još 154.000. Zadovoljno. Koliko vama to znači? Puno znači, zbog rejanja, zbog toplote, zbog manje potrošnjina. Dobijam pomoć za stolariju. Dobio sam 59.000 pomoći, a trebao platim 125. Tako da taj problem se reši, a ja onako s penziju slabu ne mogu da rešim taj problem dobila sam 100.000 pomoć i treba da dam 386.000. Opština Babušnica dobila je 2 miliona dinara na konkursu Ministarstva za realizaciju ovih mera, a još 2 miliona su izdvojena iz lokalnog budžeta. Svi koji su podneli za, za ovu meru dobili su, nema, niko nije otpao sa ovog programa. Naravno da je značajno kako za opštinu, tako i za građane, jer je ovo značajna pomoć za njih. A opština Babušnica će i u narednom periodu učestovati u ovakvim projektima i izdvajati dodatne sredstva za energetsku efikasnost. Ova opština u budžetu predviđa i sredstva za poboljšanje energetske efikasnosti zgrada. Na javnom pozivu za stambene zajednice lokalna samuprava finansira 50% troškova. Od prošle godine opština Babušnica je počela da izdvaja otprilike po dva miliona za sanaciju krova i fasada i u okviru tog projekta urađena je jedna zgrada, sad je raspisan opet javni poziv. Srbija troši 40% više električne i toplotne energije u odnosu na evropski prosek, a to bi trebalo da se koriguje kroz različite posticajne programe na državnom i lokalnom nivou.